U regionalnoj privrednoj komori Subotica danas je održan sastanak povodom IPA projekta prekogranične saradnje između Mađarske i Srbije pod nazivom Put ka Evropi. Šta je tema tog projekta? Da se prouče opet zakonski preduslovi, šta znači to zajednički proizvod, odnosno proizvod srpskog porekla, 51%, ali čega? Nije to samo materijal. Dakle, ima dosta toga za analizu u studiji, da se analiziraju ugovore o slobodnoj trgovini, da se povežu, da se informišu i povežu ove preduzetnici. Kako to povezivanje može biti? Može biti joint venture, dakle, zajednička firma, može biti, na čega smo mi prvo mislili, ali može biti rad u slobodnoj zoni, pod beneficiranim uslovima, što privlači direktne strane investicije. Da li u prilog tome ide i nedavna obećanja da se u Suboticu očekuje veći broj stranih i domaćih investitora? Mogu vam kazati da regionalna privredna komora između Subotica, između ostalog, ima evo tri projekta koja su aktivna u toku. Moram da kažem i projekat koji smo mi sami inicirali, isto i na tu temu. Konkretnije, vi znate da Srbija ima ugovor o slobodnoj trgovini, primjer radi sa Ruskom federacijom, sa Kazahstan, Turska, mi smo u okviru CEFTE. Primjer radi, a kada mi izvozimo svoju robu pod tim uslovima, pod važećim ugovorima, naše carinske prinadležnosti su veoma male, dakle svega 1%. Ukoliko, primjer radi, Mađarska ili Evropska unija izvozi također u ove zemlje, carinske dažbine su na nivou 25 do 45%. To nas je navilo da odradimo jedan projekat. Opširnije u emisiji Pres iz prve ruke. Ni nedelju dana nakon konstituisanja nove skupštine grada, sajt grada Subotice nije ažuriran, što dovodi u zabludu posetioce pomenutog sajta, ko se u stvari nalazi u rukovodstvu grada Subotice. Našoj redakciji se obratila jedna od gledateljki sa primjedbom da u okviru letnje turističke sezone na Paliću posetiocima nije omogućeno između ostalog korišćenje nekada standardnih sadržaja, kao što su bine za preslačenje i sportske aktivnosti na terenima Janko Pejanović. Ona predlaže neki vid radne akcije kako bi se koliko toliko Paliću vratio sjaj kao nekada, za razliku od današnje situacije po principu brigo moja pređi na drugoga. Gostujući u jutarnjem programu televizije K23, pomoćnik direktora za turizam Subotica Transa Neven Višnjić je rekao da Subotica Trans ima renome kao ozbiljna kompanija koja pruža sigurnost turistima na putovanjima. Bilo bi zaista neozbiljno da turistička agencija posluje tako da turisti odu i da nemaju gde da spavaju ili da autobusi nisu onakvi kakvi je rečeno. Znači, ne igramo se sa imenom pre svega firme koju predstavljamo, tako da radimo aranžmane onako kako je da i nudimo. U principu su putnici obavešteni pri samom dolasku u agenciju šta mogu da očekuju i mi se zaista trudimo da kada oni dođu da dobiju nešto više. Opširnije u emisiji Razgovor s povodom. U subotu 21. jula na Kelebiji će se održati Dužijanca. Program počinje u 18:30, gde će se u narodnim nošnjama fijakirima obići selo, posle čega će se od zemljoradnika preuzeti hleb koji će sveštenik u mesnoj zajednici osveštati i podeliti građanima. Na kraju sledi zabava uz živu muziku. Sutra mestimično oblačno sa temperaturom do 33 stepena.